Počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije na prijemu povodom Dana Vojske Srbije rekao da država Srbija izdvaja 600 miliona evra za vojsku, što je malo upoređeno sa vojskama velikih zemalja, ali primetio da to nije malo novca i poručio da će se izdvajati više jer to sada može da se uradi zbog sprovedene fiskalne stabilizacije i suficita zemlje, kao i da ćemo imati najmodernije opremljenog vojnika. Povodom Dana Vojske u ime predsednika Vučića venac na spomenik neznanom junaku Navali danas je položio ministar odbrane Aleksandar Vulin u pratnji načelnika generalštaba Vojske Srbije generala Ljubiše Dikovića i komandanta ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane generalmajora Ranka Živaka. A povodom Dana Vojske od Srbije u centru Novog Sada je održan defile opreme i naoružanja i na Dunavu defile rečne flotile. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas da Srbija ne treba da traži prečice na putu ka Evropskoj uniji jer nije važna forma, već suština i usvajanje vrednosti koja će građanima omogućiti bolji život. Brnabić je u Skupštini Srbije na 5. sednici Nacionalnog konventa istakla da ni ova kao ni bila koja druga vlada nema dovoljno kapaciteta da gura sveobuhvatne reforme, navodeći da mora da bude otvorena za organizacije civilnog društva i privredu kako bi gurala zemlju napred. Tako je premijerka podsjetila na tri ključna stuba po pitanju reformi ekonomiju, javnu upravu i vladavinu prava. Također istakla je važnost regionalne stabilnosti za koje kaže Srbija životno zainteresovana. Rekonstrukcija dela starog novosadskog puta od Banstola do Sremskih Karlovaca na državnom putu Inđija-Novi Sad počela je danas. Radi se o kapitalnom državnom projektu koji realizuje pokrajinska vlada i Republička direkcija za puteve. Procenjena vrednost investicije oko 240 miliona dinara, a završetak radova očekuje se u septembru ove godine, do kada bi trebalo da bude rekonstruisano blizu 7 kilometara. Početku radova prisustvuje pored predstavnika Ministarstva građevinarstva, saobraćaja, infrastrukture i javnog preduzeća Putevi Srbije i predsednik vlade autonomne pokrajine Vojvodine Igor Mirović. Tokom trajanja radova koristit će se alternativni pravci za teretna vozila iz pravca Beograda i to Inđija, Putinci, Ruma, Iriški venac, Petrovaradin i Novi Sad, kao i alternativni pravci za putnička vozila iz pravca Beograda i to Inđija, Maradik, Irig, Iriški venac, Petrovaradin i Novi Sad. Svetski dan knjige proslavlja se širom sveta 23. aprila, dan kada su preminula dva velikana svetske književnosti, Miguel de Cervantes i William Shakespeare, a obeležava se od 1995. godine kada je ustanovljen na Generalnoj konferenciji UNESCO u Parizu. Javnim čitanjem Don Kihota povodom Svetskog dana knjige Beograd se pridružuje Madridu i drugim gradovima sveta, gde se ovakve manifestacije tradicionalno organizuju više od dve decenije. Osmomesečna Lidija Segedi je beba koja je najbrže puzala novogodišnje puzijadi u Novim Banovcima. Takmičenje beba je samo jedan od programa na dečijem danu ovogodišnjeg banovačko-kulturnog leta koje se tradicionalno održava kod restorana Priča u Novim Banovcima. Juče veliki broj dece i njihovih roditelja uživa u nastupima plesnih grupa folklornih ansambala i dečijim predstavama. Već sledećeg meseca na ovom istom mestu je planirana gastronomska manifestacija Srem u srcu, a u junu će biti organizovana sve popularnija trka konobara. Organizator manifestacije je Udruženje građana Ekoban i mesna zajednica Novi Banovci, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Učenici tri škole sa teritorije opštine Stara Pazova, dve staropazovačke Boško Palkovljević Pinki, Simeon Aranicki, novopazovačke Rastko Nemanjić Sveti Sava, plasirali su se na okružno školsko takmičenje Šta znaš o saobraćaju, koje se ove godine održava po 49. put u organizaciji Automoto Saveza Srbije, Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstva unutrašnjih poslova. Staropazovačku opštinu na višem nivou takmičenja predstavljaće Dušan Ninković, Aleksandar Ziden, Tijana Kopanja, Neda Ćetojević, Iva Nikolić i Nemanja Nikolić iz Staropazovačke osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, kao i Sara Kujundžić i Marko Kostić iz Novopazovačke osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Na pokrajinskoj smotri recitatora pesniče Naroda Mo, koja je prethodnog vikenda održana u Sečnju, Andrij Simedić iz Stare Pazove osvojio je zlatnu diplomu i plasirao se na Republičku Valjevo, a zlatom u srednjem uzrastu okitile su se i Ljubica Ognjenović i Jelena Ardala, dok je zlatna diploma u kategoriji odraslih pripala Jani Ruman. Staropazovačka opština je u kategoriji mlađeg uzrasta imala 7 predstavnika, u srednjem 5 i odraslih 4.
Zonska smota dečeg muzičkog stvaralaštva u oblasti folklor za staropazovačku inđijsku smotru održana juče u Staroj Pazovi i prema oceni selektorke Dajane Kostić bio je to uspešan koncert svih 14 grupa, od kojih je bilo čak 11 iz opštine Stara Pazova. U folklornoj tradiciji predstavile su se dve grupe u kategoriji mlađeg uzrasta koreografisanog folklora 5 i 7 u starijem uzrastu. Bila je ovo druga po redu zonska smotra i tek nakon 5. maja, kada se završi poslednja, biće poznato koje su se grupe plasirale na muzički festival Deca Vojvodine, koji će biti 3. juna u Bačkoj Topoli. Koncertom pod nazivom Mi smo kao oni, folklorni ansambl Klas i Slovačkog kulturnog umetničkog društva Hero Janko Čmeliko beležio je sinoć 26 godina postojanja pod ovim imenom. Program je bio u znaku maski, jer posmatrajući istoriju kulture, maske su se oduvek koristile u raznim ritualima, te tako i u narodnoj tradiciji, gde se obično vezuju za događaje ili praznike, a prerušavanje u osobu suprotnog pola u odrasle ili u decu najčešće imalo za cilj zabavu. Upravo neka maskiranja u narodnim običajima poput lažnih svatova Zlatko Ruman je ovom prilikom preneo na scenu u svojim koreografijama. U programu su nastupili vokalni solisti kao i dve dečje grupe društva Čmelik u pratnji narodnog i dečjeg orkestra. Već za 3 nedelje ovaj folklorni ansambl Klasje očekuje učešće na manifestaciji Dani Stare Pazove u Bratislavi. Predstava Neću da platim i nemam da platim premijerno izvedena u Domu kulture u Novim Banovcima. Ova pozorišna komedija po tekstu italijanskog pisa Daria Foa stigla je na daske u Nove Banovce u režiji Igora Piskle, koji je prvobitni tekst prilagodio teškom periodu kroz koji su ljudi u našoj državi prošli 90. godina. Zoltan Fridman je prethodno predstavu predložio da učestvuje na festivalu Jaši Tomiću, gde će dramska sekcija Branko Radičević ponoviti izvedbu u septembru ove godine. Elektrodistribucija najavljuje radove za sutra u Novoj Pazovi. U periodu od 8:30 do 14:00 bez struje su sledeće ulice: Branka Radičevića, Železnička, Veljka Miljevića, Despota, Stefana Lazarevića, od broja 22 i 29 do 68 i 73, Njegoševa od broja 13 i 14 do 80 i 85, Kozaračka od broja 37 i 46 do ulice Branka Radičevića, Solunska, Žarka Zrenjanina, Slobodana Penazića, Svetozara Markovića od broja 11 i 12 do 36 i 65. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. U 22. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Dunava pobedili su Starim Banovcima Borac iz Sakula sa 4-3. Radnički iz Nove Pazove savladao u Šidu Radnički sa 3-1, a Mladinac u Novim Banovcima sa ekipom OFK Odžaci igrao 1-1. U 21. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo iz Stare Pazove pobedilo Borac u Novom Sadu sa 1-0. Sremac je u Vojki sa Kupinom igrao 1-1, a Podunavac iz Belegiša u Lajčarku sa LSK-om 2-2. Jadran iz Golubinaca poražen je u 23. kolu Sremske lige od Partizana u Vitojevcima sa 1-0. Sutra nas očekuje umereno do potpuno sunčano vreme, posle podne moguće na oblačenje sa pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura 14, maksimalna dnevna 27 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno.